Akciju Vojni lekar na selu organizuje grupa za civilno-vojnu saradnju komande 1. brigade kopnene vojske Novi Sad. Akcija je koordinirana sa predstavnicima lokalne vlasti gde se na predlog lokalnih zdravstvenih centara dogovara pružanje medicinske pomoći meštanima sela gde je to najpotrebnije. Imajući u vidu da kasarna u Klupcima pripada komandi 1. brigade kopnene vojske, akcija je organizovana upravo u našem kraju, objašnjava major Nedeljko Nedeljković, načelnik Grupe za civilno-vojnu saradnju. Cilj ove naše akcije je da kažem na neki način pomognemo lokalnoj samoupravi, odnosno ambulantama ove koje su, da kažem, u seoskim sredinama, da pregledamo pacijente koji nemaju zdravstveno osiguranje, to je prva ciljna grupa, zatim pacijente koji su, da kažem, ležeći našim posjetama u kućnoj varijanti, znači kućnim posjetama, i da pregledamo pacijente koji su na neki način, da kažem, socijalni slučajevi, gde zajedno sa Crvenim krstom, kao što ćemo i danas uručiti, Crveni krst će uručiti pakete pomoći tim osobama. Inače, mi smo ovdje došli sa jednim sanitetskim timom gdje je prisutan lekar, tehničar, laborant iz 111. pešadijskog bataljona i dva motorna vozila koja su nama ovdje služe nam da bi se prevezli do tih ležećih pacijenata. Vojska je uvek tu za građane i u ratnim i u mirnodopskim uslovima. Uvek su tu da priteknu u pomoć građanima i kada je u pitanju nesreća, nepogoda, poplava, a i sada u vreme pandemije virusa, kaže dr. Radovan Divnić, član Gradskog veća Loznice, zadužen za zdravstvo. Uvek se oslonimo na vojsku, ona je uvek tu, uvek izlazi u susret, jer na kraju krajeva to je naša vojska. Sa osnivanjem, početka osnivanja kasarne u Klupcima, ta saradnja je još prisnija između gradske uprave i vojske Srbije, jer sve što je trebalo oko dozvola, oko bilo kakve podrške, gradska uprava je bila tu da pomogne i mislim da su oni zahvalni na to, a i mi njima. Ova akcija podrazumeva da pregleda pacijente koji nemaju nikakvo osiguranje. Znači, ne treba mu knjižica, ne treba ništa. Oni će ljudi sa svojom ekipom izvršiti preglede i to dobro došlo u ovom kraju koji nema stalnog lekara. Tako da je to jedna dobra akcija i hvala vojsci Srbije. Zahvalnost vojsci Srbije na realizaciji ove akcije uputila je direktorica Doma zdravlja dr. Milenko Marin, doktorka Branka Krasavac. Ovdje dolazi doktor dva puta nedeljno, utorkom i četvrtkom, jer pokriva i Korenitu. Nemamo dovoljno broj lekara, zato nemamo stalnog lekara u Koreniti, odnosno u Brezjaku. Ovdje imamo dosta tih pacijenata koji su staro stanovništvo, da će verovatno oni otići u kućne posete, mada sestra naša radi patronažu, ovdje će ići zajedno sa doktorom. Radit ćemo sve moguće preglede koje radimo mi uopšte u ambulanti, što možemo da odradimo ovdje. Mi imamo i EKG i oni će uraditi EKG, merenje šećera u krvi, merenje pritiska, samo anamnezu da vidimo šta se dešava. A zahvalila bi se još jednom vojsci Srbije i želela bi da nastavimo akciju i dalje. Doktorka Krasavac je istakla dobru saradnju sa lokalnom samoupravom i gradskom organizacijom Crvenog krsta, a Vesna Melezović, sekretar Crvenog krsta u Loznici, ističe da su oni uvek dobri partneri sa Vojskom Srbije i realizuju niz zajedničkih akcija. Crveni krst kao i uvijek u saradnji sa Vojskom Srbije na terenu u zajedničkoj akciji. Moram napomenuti da smo mi već imali jednu zajedničku akciju sa pripadnicima Vojske Srbije u našoj kasarni u Klupcima, gdje smo izveli pokaznu vježbu iz prve pomoći. Danas ćemo dodijeliti pomoć za 52 najugroženije porodice, dobit će higijenske pakete i dobit će i pakete hrane. Projekat Vojni lekar na selu realizuje se još od 2009. godine. Do sada je organizovano 25 akcija, tokom kojih je pregledano 1120 stanovnika i urađeno 1168 biohemijskih analiza uzoraka krvi. Plan je da se ovakve akcije realizuju i u narednom periodu u nekoj od mesnih zajednica na teritoriji Loznice.